Prva partija u Crnoj Gori potpisala sporazum sa ovom omraženom Putinovom jedinstvenom Rusijom. Pošto vjerovatno ne znate, to je potpisala Demokratska partija socijalista 2011. godine. Nakon toga potpisali su ga Nova srpska demokratija, Socijalistička narodna partija i Demokratska narodna partija. I sad ja pitam ovdje, u stvari njega nema ovdje, ali vjerojatno me sluša, ili pitam bilo kog od poslanika DPS-a koji ima mandat i petlju da ovdje ustane i da kaže da li ste vi odričete tog sporazuma sa Putinovom jedinstvenom Rusijom. 2005. godine je geneza tog sporazuma, a tada je vaš predsjednik partije i aktuelni predsjednik Košarkaškog saveza dobio od Baćuški iz Rusije 300 miliona evra. Lično je dobio 300 miliona evra i jedne sibirske noći on i Baćuška rođen